Akcija sniženja cijena, koja se može nazvati istorijskom uoči turističke sezone, pravi je pogodak u vremenu krize, poručio je predsjednik Crnogorskog turističkog udruženja Žarko Radulović na preskonferenciji. Akcija je već dala rezultate, 99 eura je odjeknulo u regionu i šire, jako veliko interesovanje je izazvalo i da ništa drugo se nije uradilo, sama ta činjenica da smo izazvali toliko interesovanja, već daje svoj efekat. Znači, okrenuli smo ponovo pažnju na Crnu Goru. Sa jedne druge strane, jer je stvorena bila percepcija prošlih godina da je Crna Gora skupa, da je skup smještaj, da je skup van pansion itd. Ovom porukom mi smo pokazali da smo na nivou drugih, ako ne i jeftiniji, i samim tim izazvali smo veoma veliko interesovanje. Projekat formiranja turističkih paketa u malim hotelima i privatnom smještaju sa znatno nižim cijenama boravka je odličan potez, ocjenjeno iz Nacionalne turističke organizacije. Nacionalna turistička organizacija Crne Gore će uraditi u narednom periodu, u stvari kreativni tim Nacionalne turističke organizacije trenutno priprema vizuelni identitet kampanje i slogan koji ćemo imati definisan za možda jedno desetak dana. Također za ovu kampanju nam predstoji sad intenzivna promotivna kampanja u regionu gdje ćemo promovisati ove pakete aranžmane. Predsjednik sektora privatnog smještaja Petar Ivković rekao je da će gostima biti ponuđena dva paketa aranžmana koji će pozitivno uticati na interesovanje gostiju i produžetak turističke sezone. Dogovorili smo se da cijelu Crnu Goru ponudimo privatni smještaj i Primorje i ovaj dio, znači Kolaše, Žabljak. Odlučili smo da to bude dva paketa. Taj prvi paket bi trebao da produži turističku sezonu i to nam je glavni cilj, i ne samo da produži turističku sezonu, nego i da promoviše i legalizaciju privatnog smještaja koja je jako bitna u čitavoj ovoj priči i da iskoristi potencijal turističkih agencija koje će promovisati taj privatni smještaj. Tu je normalno Nacionalna turistička organizacija i Ministarstvo turizma koji će sve to lijepo upakovati i zajedno s nama izaći na tržište. Zbog toga je ova akcija, kao što reče Žarko, istorijska. 7 dana će u zavisnosti od regije zajedno sa boravišnom taksom koštati od 42 do 49 eura u predsezoni, dok će boravak u julu i avgustu koštati od 70 do 77 eura. Kompletan aranžman će biti ponuđen u obliku vaučera koji će se moći podići u turističkim agencijama. Predsjednik sektora hotelijera u Crnogorskom turističkom udruženju Zlatibor Milić je saopštio da je važno da su se u ovu akciju uključili sinhronizovanim nastupom i mali hoteli, pa će tehnika prodaje kapaciteta biti znatno bolja.